Vincom Kovudom muzičke zabave. Gosti večeri su Gorko Radivojević, Rade Kusmajac, veliki pozdrav, i ovaj Živkica Miletić, tu je i Filip Bulatović i Olivera Cokić i orkestar Tigrovi, naravno Borka Radivojevića. Odziv je više nego očekivan. Ovaj, došli su muzičari iz istočne Srbije, Sokobanja, Niš, Zaječar, Knjaževac naravno, i nadam se će biti lepo večeras ovdje uz orkestar Borka Radivojevića Tigrove i ove zvezde koje sam naveo. Ovo nije prvi put da su u Knjaževcu organizuje muzička zabava, ali je prvi put ovog tipa. Znači, što se tiče odaziva ljudi i veličine muzičke zabave. Bile su muzičke zabave, ali su bile manjeg tipa, a sad je ovo nešto na većem nivou ovdje. 50-400 ljudi. Meni nije prvi put, ja sam ovdje svirao muzičku zabavu, jedno možda 14-15 godina. Tako je. Ne tako da gledam. Sjeti se kad sam došao. A tako da što imaš godina? Godina ima 25. Godina 25, a 15 godina. Bolko zadnji put sviru kod mene na svatu. Da. Nama to mnogo brzo lete godine. Tako da 25, 30, 15, 20, to je to. Ali mladi smo, mladi smo. Tu smo večeras da zabavimo narod, da muzičare, sve da bude to kako treba. Evo, Bolko mi kaže nešto. Evo, Bolko, što? Sve što je rekao Rade, to je to, ja nisam bio pre 15 godina. Dobro, ako imaš 2018. bio sad. Da, zadnji put 2018. Ovdje je publika fenomenalna i mislim da ćemo imati jednu baš uspešnu muzičku zabavu i nadamo se da dođemo ponovno. Ovo je inače karavan muzičkih zabava u Srbiji. Znači, svake druge nedelje negdje u Srbiji se organizuje muzička zabava i nastupa orkestar Tigrovi na čelu sa Borkom Radivojevićem, i tu je naš brat Rade Kosmajac, i tu su sve ostale zvezde koje idu prateći, menjaju se tamo vamo. Znači, što se tiče zabava, ali to je karavan muzičkih zabava inače u Srbiji. I odavde ispraćamo karavan, da idemo dalje, brate. Kragujevac. Sljedeća muzička zabava, da, u Kragujevcu, velika 31. avgusta, tako da je to očekujemo. Posle Kragujevca idemo dalje. Karavan, kako kaže, sve uspešne zabave, naravno, sa puno ljudi, sa puno zabave, i idemo dalje. Da, to je to. To je to od nas.